U okviru Jelen Kupa od 26. juna do 7. jula na gradskom stadionu za male sportove u Požarevcu odigrava se veliki turnir u malom fudbalu. Na turniru u Požarevcu učestvuje 16 timova podeljenih u 4 grupe, od kojih će 8 najboljih po 2 ekipe iz svake grupe igrati u četvrtfinalu. Prvi meč bio je pravi derbi, uzbudljiv i neizvestan do samog kraja. U duelu možda i dva najbolja tima na turniru, Arena iz Požarevca i Pekare Ksenije iz Smedereva, zahvaljujući virtuoznom Igoru Pantiću, četvorostrukom strelcu, Arena je slavila sa 7-6. Manje je neizvestnosti bilo u meču između domaćeg Partenona i ekipe Dr. Stajić iz Kostolca. Slavili su Požarevljani sa 7-2. Ekipa Napretka iz Poljane dobila je službenim rezultatom meč protiv Triok Smenjačnice, jer se gosti nisu pojavili na terenu. Prštalo je zato u posljednjoj utakmici gdje je ekipa RD Inženjeringa iz Požarevca golom Darka Zrilića u posljednjoj sekundi savladala sugrađane iz tima KMF sa 4-3. Finale turnira predviđeno je za 7. jul kada je u Požarevcu i Veliki Vašar. Organizatori očekuju da će nagrade uručiti legenda Crvene zvezde Vladimir Petrović Pižon, koji je i promoter Jelenovih turnira u malom fudbalu.